Kaže Ibnu Kajim al-đauzija rahmetullahi alejhi: Inna fil dženneti bujuten tubna bi zikri fe in amsakta ani zikri amsaku ani l-bina. Kaže, ima u džennetu kuća koje se rade zikrom, pominjanjem Allaha Đelešanu. Pa kad ti prestaneš da pominješ Allaha Đelešanu, i meleki prestanu da grade. Ti prestaneš da pominješ Allaha Đelešanu, meleki prestanu da grade. Jedan od najvećih oblika zikra, mjesec u Kur'anu Kerima, je učenje Kur'ana. I društveni život, odnosno život na društvenim mrežama, kako god. I jedno i drugo su, da se razumijemo, da ne kažemo vjernicima, tamo nije mjesto. Vjernici su u obavezi da na društvenim mrežama doprinesu pravim vrijednostima, da prenesu prave vrijednosti, istine i tako dalje, da pokažu prave načine života. Ali često na društvenim mrežama bude razlog da onaj ko objavljuje neki sadržaj, nešto iz svog života, objavljuje po principu nek drugi crknu, nek drugi puknu, nek puknu od zavisti. Fabrika proizvodnja zavisti, da izazovete nekom zavist, objavite nešto. I kod mnogih to radi tako što ima sve više pratilaca. Ima drugi način za vjernike u Ramazanu da ima mnogo pratilaca, je da uči Kur'an i Kerim. Jer meleki gdje god čuju Allahov govor, okupljaju se, dolaze da slušaju. Dakle, mnogo pratilaca koji, za razliku od većine onih sa društvenih mreža, koji će zaviditi kad nešto uradite tamo, ovi pratioci će da mole Allaha Đelešanu da vas blagosilja i da mole Allaha Đelešanu za oprost. To je jedna velika razlika i jedna velika šansa da se naše kuće buduće u džennetu grade onoliko koliko Allaha Đelešanu pominjamo. Molim Allaha Đelešanu da nam ne uskrati bereket pominjanja njega uzvišenog. Selam.